Dobro jutro koleginice, dobro jutro i poštovanim gledalcima. Evo u Raški je da kažem u toku duhovna i kulturna manifestacija nasleđe kraljice Jelene i tim povodom sa nama je ovoga jutra direktor turističke organizacije Raška Dejan Koturanović, koja je inače jedan od organizatora ove velike kulturne manifestacije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Happy televiziju. Evo negde smo na polovini da kažem ove tradicionalne kulturne manifestacije. Šta je to što su svi posetioci interesovani mogli da vide prethodnih dana i šta je to što sledi do 9. juna do kada traje ova manifestacija? Dobro jutro vama i gledalcima televizije Happy. Inače, manifestacija nasljeđe kraljice Jelene organizuju sestrinstvo Manastira Gradac, turistička organizacija Raška i Centar za kulturu Gradac. Manifestacija je počela 1. juna sa jednim zanimljivim turnirom iz odbojke za devojčice i jednom fantastičnom tribinom koji je održao naš odbojkaški trener Andrija Gerić. Tokom ove nedelje nastavlja se program kroz razne radionice. Program je inače najviše posvećen mladima, tako da je u toku radionica koja je posvećena školi kulture govora koju vodi naš glumac Milan Bosničić. Zatim bit će radionice mozaika za najmlađe, bit će radionice o srpskom rukopisnom nasljeđu, zatim bit će otvorena izložba Gabriel Mije i istraživanja o staroj srpskoj arhitekturi, zatim bit će predavanje oca Miloša Vesine, inače profesora sa Bogoslovskog fakulteta iz Libertivila, i bit će veče posvećeno muzičko-poetsko veče, da, to su bili dani Borisa Pingovića i Nebojše Dugalića, i završni deo manifestacije će biti u nedelju 9. juna u porti Manastira Grada. S tog dana program će početi svetom liturgijom, a nastavit će se gastronomijom Raškog kraja, gde će biti predstavljeni hrana iz Raškog kraja, u kome će učestvovati udruženja i ugostitelji, a gosti će biti naši međunarodne sudije iz oblasti kulinarstva, Ivo Andrić i Stambol Geštamov, a program će se završiti koncertom Slobodana Trkulje i Balkanopolisa. I neka novina koju smo ove godine uključili, to je kolektivno venčanje, i želje nam je da u ovoj manifestaciji nasljeđe kraljice Jelene to u narednih godina bude tradicija. Hvala vam što ste govorili za Happy televiziju. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, zaista bogat program očekuje sve i posetioci zainteresovane kada je u pitanju ovogodišnja duhovna i kulturna manifestacija nasljeđe kraljice Jelene. Toliko za ovo uključenje iz Raške. Studio.